Projekat Eko opština je francusko-srpska platforma za saradnju na izazovima održivog rada kroz identifikaciju dobrih praksi razvijenih na lokalnom nivou u Srbiji i Francuskoj. Konkurs je bio namenjen srpskim opštinama i gradovima u četiri kategorije. U kategoriji energetska efikasnost nagrade su pripale opštini Bačka Palanka i gradu Kragujevcu, koji je konkurisao za aktivnosti koje se odnose na mere energetske efikasnosti u zgradarstvu. Mi smo najpre imali čitav niz mera koji se odnosio na javne zgrade. Naime, gradovi u Srbiji su zaduženi, znači, za finansiranje električne energije, troškova električne energije, toplotne energije i vode iz gradskog budžeta, i to je u slučaju grada Kragujevca 4 miliona evra, odnosno imamo na godišnjem nivou, odnosno imamo 200 javnih zgrada. I najpre smo u toj oblasti imali razne mere energetske sanacije, a onda od prošle godine zajedno sa Ministarstvom rudarstva i energetike sprovodimo i mere energetske efikasnosti u domaćinstvima. Kragujevačka energetika završila je prvu fazu ekološkog projekta, odnosno izgradnju potpuno nove kotlarnice, koja će kao energent koristiti prirodni gas umjesto uglja. Na taj način smanjena je emisija ugljenika u atmosferu za više od 70%. Druga faza projekta obuhvata sanaciju pepelišta, koje svojim razvejavanjem ugrožava životnu sredinu u Kragujevcu. Na ovaj način kompletno ćemo unaprediti ne samo energetsku efikasnost postrojenja, koja je podignuta sa 55 na preko 97%, nego ćemo i značajno unaprediti kvalitet svih aspekata životne sredine na teritoriji grada Kragujevca. Znači, smanjit ćemo i emisije u atmosferu, i u zemljište, i u podzemne vode. U prvom izdanju konkursa Eko opština interesovanje za četiri kategorije za gradove i opštine bilo je veliko. Stiglo je 60 prijava iz 35 opština i gradova.